Prva knjiga dnevnika 14. David utvrđuje svoju vladavinu. A Hiram, tirski car, je poslao Davidu glasnike i kedrovog drveta, zidare i drvodelje, da mu sagrade dvorac. Tada je David uvideo da ga je Gospod postavio za cara nad Izraeljem i da je visoko uzdigao njegovo carstvo radi svog naroda Izraelja. David je uzeo sebi još žena u Jerusalimu, koje su rodile Davidu još sinova i ćerki. Ovo su imena onih koji su mu se rodili u Jerusalimu: Samuja, Sovav, Natan, Solomon, Jevar, Elisuja, Elfalet, Noga, Nefeg, Jafija, Elisama, Velijada i Elifelet. David poražava Filistejce. Kad su Filistejci čuli da je David pomazan za cara nad Izraeljem, svi su krenuli gore da traže Davida, ali David je to čuo, pa je izašao pred njih. Filistejci dođu i izvrše napad u Refaimskoj dolini. Tada David zapita Boga: da li da napadnem Filistejce? Hoćeš li ih predati u moje ruke? Gospod odgovori Davidu: napadni ih, jer ću ih predati u tvoje ruke. David dođe u Valfaresim i porazi ih tamo. Tada je rekao: Bog je prodro kroz moje neprijatelje mojom rukom, kao što prodire voda. Zato se to mesto prozvalo Valfaresim. Filistejci su tamo ostavili svoje bogove, a David je zapovedio da ih spale. Ali Filistejci ponovo izvrše napad u dolini. David upita Boga i on mu odgovori: ne idi gore, nego idi okolo, iza njih, i navali na njih kod balzamovih stabala. Kad začuješ zvuk koraka s vrha balzamovih stabala, kreni u bitku, jer će Bog izaći pred tobom da udari na filistejski tabor. David učini kako mu je Bog zapovedio i potuče filistejski tabor od Gavaona do Gezera. Tako se Davidovo ime pročulo po svoj zemlji, a Gospod je uneo strah među sve narode.